Sutra u emisiji Leto u Srbiji. Uživo sa Ade Ciganlije, ali i sa najlepših vodenih oaza Srbije. Gosti, glumac Stefan Radonjić, Zoe Kida, Igor Simić, Anastasija Ražnatović, modni kreator Stefan Đoković i mnogi drugi. Kulturno, muzičko i sportsko Leto u Srbiji. Od 13 do 15 časova. RTS 1 i RTS Planeta.